الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين من بعد إذا سألت هذا الله بيبارك وزيشم الله تبارك وتعالى إنك نبو ميت سباس نبري بسانيك محمد صلى الله عليه وسلم نيغو تشسن بورتسو نسو نيغو جوغو إن سوى نيكو يسيد دوبر سوى ندانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Mi ćemo, dragom braćo, večeras dotaknuti se teme ili da bolje kažemo biografije i životopisa jednog plemenitog sahabije, a to je Muad ibn Džebel radijallahu anhu. Kako bi znači bili jedan za jedan, prošli puta smo govorili o Hatidži, danas ćemo govoriti Muadu kako se vi ne bi ljutili. Međutim, kako su spomenuli kod biografije Hatidže radijallahu anhu, nećemo govoriti samo o historijskom dijelu njihovih biografija, već ćemo se pokušati osvrniti na određene pouke i dersove koje se zasigurno nalaze u životima drugova poslanika sallallahu alejhi ve sellem i na kraju da pokušamo te poruke i pouke da prakticiramo našim svakodnevnim životima. Dajmo braćo, Muad ibn Džebel radijallahu anhu je Ensarija iz plemena Hazreć. Rođen u Medini ili u to vrijeme u grad koji se zove Jetrib i na osnovu nekih proračuna mogu se reći da je Muad ibn Džebel radijallahu anhu rođen 6 ili 8 godina znači prije objave poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jer inače autori koji bilježi biografiju Muad ibn Džebela razlaze se oko njegovog rođenja, isto tako oko godine u kojoj je primio islam, isto tako oko godine u kojoj je preselio. Ali da kažemo, to sigurno neće narušiti biografiju plemenitog sahabije, jer u to vrijeme Arapi nisu bili znači nešto dišni pisanje istorijata, jer da kažemo, nije nešto poznat znači u zadnjih. Međutim, sa pojavom poslanika sallallahu alejhi ve sellem ispuštane objave, naći ćemo da nakon toga sve zabilježeno od Kur'ana, od sunneta i od biografija ovih plemenitih drugova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, Muad ibn Džebel je imao 6 ili 8 godina kad je objavljen kuranski ajet Ikre poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I kako kažu, Muad ibn Džebel je primio islam, imao 18 ili 20 godina. Mladić. Zato ga nazivaju mladićem Ensarija. Primio je islam od strane plemenitog sahabije Musaba ibn Umeira. Prvog ambasadora islama kojeg je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao u Medinu. Svima dobro je poznata vama prva prisega na Mini između Ensarija i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je znači bila 11. godine po poslanstvu. Nakon toga je došla druga prisega poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od strane Ensarija. U to vrijeme još nisu bili Ensari, nisu bili prozvani tako. To je bilo 12. godine po poslanstvu. Tako da je Muad ibn Džebel primio islam kod Musaba ibn Umeira i došao, dragom braćo i sestre, 12. godine po Hidžri u Meku na hađ, zajedno sa 70 i nekoliko muslimana koji su došli sa hađijama, sa njima su naravno bili mušrici iz Medine i dali su prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I Muaz kao mladić je imao tu čast da se rukuje sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i da mu dane prisegu. Nakon toga se vraća u Medinu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači za neku godinu ili dvije čini hidžru i dolazi u Medinu i Muad ibn Džebel se nalazi uvijek u blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vidjet ćemo, spomenuti to nešto kasnije, postaje hafiz u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem, isto tako postaje najučeniji umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem po pitanju halala i harama.
živi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, znači u Medini, i stiče znanje u dvije najvažnije oblasti ili discipline islama, to je Kur'an i Sunnet. Da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem 8. godine, kada osvojio Mekku i oslobodio je od kufra i širka, ostavio Muadem i Džebela u Mekki da podučava stanovnike Mekke islamu, a 9. godine po hijri, nakon bitke na Tebuku, poslanik sallallahu alejhi ve sellem šalje Mulaza u Jemen da bude vjeroučitelj, da bude odgajatelj, da bude kadija sudija u Jemenu i isto tako da bude emir ili vladar u Jemenu. Vraća se nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vrijeme hilafeta Ebu Bekra Siddika i nakon toga ulazi u Šam, gdje biva zamjenik Ebu Bejde, glavnog vojskovođe u Šamu, a kada je Ebu Bejde umro, znači kuga koja je vladala u to vrijeme, naslijedio ga Muad ibn Džebel radijallahu anhu, i u 18. godini po hidžri, u vrijeme hilafeta Omar ibn Hattaba, Muad ibn Džebel preseljaje zajedno sa svojim sinovima, sa svojim suprugama od kuge. I drago vam braćo, na taj način se završava život Muad ibn Džebela, i islamski historičari kažu da je imao tada 33 ili 34 godine ili 36 ili najviše da je imao 38 godine. Nadam se da ste zapamtili određene cifre, određene brojeve, odnosno kada je Muad ibn Džebel ušao u islam, po kojima godina, isto tako koliko je godina imao kad je preselio, to će biti tema naše govore. Nisam gledao na sat, da je možda neko gledao na sat, vidio bi da smo biografiju Muad ibn Džebela iznijeli za nekoliko minuta. I ne znam, nema nešto bozna da se doda od biografije Muada ibn Džebela u ovom kontekstu. Međutim, moglo bi se danima i danima govoriti o ovom plemenitom sahabi. Drago vam braćo, jedan od poruka ili pouka iz života Muada ibn Džebela je ta da vrijednost ljudskog života nije u njegovoj dužini ili u njegovoj kratkoći, već je vrijednost života jednog pojedinca, jednog muslimana, jednog mu'mina u ispunjesti to životno doba sa dobrim djelima i sa radom ili hizmetom za islam. Da li se razumijete ovo što sam rekao? Ponovićemo još jedan put. Znači, nije vrijednost života jednog muslimana u tome da li je živio 20, 30, 50 i 60 godina. Vrijedne su vrijednost u tome na koji način njegov život bio ispunjen. Da li sa dobrim djelima ili sa lošim. I da li u tom periodu vršio hizmet za Allahu tebareke ve ta'ala. Kad bi želeli ove riječi da primijenimo na život Muada ibn Džebela, šta bi mogli reći? Rekli smo da je imao 18 ili 12 godina kad je ušao u islam. A rekli smo da islamski učenjaci kažu da je imao 33 godine ili najviše 38 godina kada je preselio. Koliko je Muad ibn Džebel živio u islamu, drago reći? 15. 20 godina. 15, da kažem da računamo najmanje od 20 do 33, ili je 20 godina živio, ako bi računali, od 15, od 18 do 20, do 38 godina. 20 godina, draga moja braćo. Mi ovdje svi imamo više godina od Muada ibn Džebela u islamu, alhamdulillah, svi smo rođeni u islamu, od oca i od majke muslimanke.
i neki možda od nas imaju blizu toliko iltizama Allahove te bareke ve ta'ala vjeri. Međutim, da li se može porediti ono što je život Muaza bin Džebela sa našim životima? To možda nećemo ni tražiti. Možda se ne traži od nas da bude neko kao Muaza bin Džebel. Međutim, od nas se traži da liči Muazu bin Džebelu. Rekli smo da je Muaza bin Džebel ti svoji 20 godina, drag moja braćo, u 18. ili 20. godini ušao u islam. Bio na drugoj prisegi. I rekao sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i dao mu prisegu. Primio vrlo rano islam, znači prije hidžre poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bio hafiz Allahove knjige još dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio živ. To ćemo se kasnije dotaknuti. Bio četvorice sahaba, od kje poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao istekra u Kur'an min arba i učite i uzimajte ili tražite Kur'an po četvorici, od njega je Muaza bin Džebel. I to ćemo se kasnije dotaknuti. U tome periodu, periodu 20 godina Muaza bin Džebel, draga vam braćo i sestre, je bio najučeniji od ovog ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u halalu i haramu, odnosno u islamskom šerijetu. Odnosno najbolje je poznavao sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer vi znate da su izvori islamskog šerijeta Kur'an i sunnet. I isto tako ima i drugi izvori, međutim ovo su osnovni temeljni izvori. Muaza bin Džebel bio je odgajatelj u Mekki. Posle kada je oslobođena Mekka. Isto tako je bio upravitelj i bio je kadija sudac i bio je odgajatelj u Jemenu. I isto tako je izašao u džihad u Šam i preselio je tamo zajedno sa svojom porodicom. Možda kada neko iznesemo ove historijske činjenice, se nama možda nekad ne doime puno. Malo ćemo se dokazati kilometraži. Neko od vas, ako možda ima u glavi kartu arapskog poluostrva, znači od prilike gdje je grad poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A gdje je Mekka, to je od prilike često još nekoliko kilometara. Sada, ovim asfaltnim putom, kad se ide, treba jedno 4 sata sa dobrim autom. A šta mislite koliko je trebalo u to vrijeme? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga poslao, znači ili da kajem bolje čina, ostavio ga u Mekki među ljudima koji su dojuče bili mušlici, koji su dojuče bili sa poslanikom, sada prvi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji su jezda ga ubiju. Među njih je ostavio da poziva. Nakon toga ga poslao u Jemen, to je još nižije dole. Allah najbolje zna, možda ima 1000 više kilometara. I vam je dobro poznat hadis kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao. Šta mu je rekao, ti ćeš doći kod ljudi koji su ehli kitabije. Nije ga poslao već u društvo u kojem su muslimani. Grad ili dok je došao Muaza zove Dženede u Jemenu. I radio je dole i učinio je toliki trud da vi svi dobro znate kakva je bila uloga stanovnika Jemena u širenju islama preko Šama i Iraka. Nakon toga kad je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, došao u Jemen, dragom braćo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem na govijestu u hadisu, znači izašao je zajedno sa njim pa mu poručio šta će raditi u Jemenu, držao njegovu jahalicu. A Muaza bin Džebel je bio na svojoj jahalici pa mu je rekao, o Muaze, možda posle ovoga me nećeš više vidjeti. Možda ćeš naići pored moga nešida, pored mora kabora. Pa je Muaza bin Džebel zapakao, bojeći se rastanka sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, i tako je se da moja vreda desilo, da se Muaza bin Džebel, kada je ošao 9. godine po hidži, vratio u hilafetu, Ebu Bekra Siddika, poslanik sallallahu alejhi ve sellem umro.
Međutim, dao je prednost poslova poslanika s.a.v. i da otiđe u Jemen, da čini davu, da poziva ljude islam, iako je volio poslanika s.a.v. I kad je došao u Medinu, nije se čestito ni odmorio, spremio se i ošao u Šam. To je opet, znači, više negdje od 1000 km, njegov kabu se danas, kako govori, nalazi na sjeveru Jordana današnje. I zajedno sa sebom je poveo Jemence, stanovnike Jemena, koji me činio da, oni su zajedno za njih bili u džihadu. I preselio od kuge zajedno sa svojim djecima i za svojim sinovima. Nije izašao iz tog mjesta i rekao, kuga, ja se vratiti. I bio je zamjenik Ebu Bejde, emina ovoga umeta. I kada je preselio Ebu Bejde, on je postao glavni vojskovođa, a vodi su bitku protiv Rimljana. Za nas ništa ne znači možda danas kad kažemo vodio je Muad ibn Džebel bitku protiv Rimljana, ali kad rekao danas neko ti vodiš bitku protiv Amerike ili Rusije ili druge svjetske sile, onda bi znali šta to znači. Kada bi ovaj ders mi želi da danas pustimo na naše živote, dragom reći. Svi imamo više od 20 godina, u islamu većina nas, i isto tako u intizamu održavanju Kur'ana i Sunneta, isto tako imamo mnogo godina. Međutim, šta smo mi uradili po pitanju dobrih dijela? Šta smo mi uradili po pitanju širenja Allahove tebareke ve ta'ala vjeri? Šta smo uradili po pitanju ibadeta koji su na našoj privatnoj razini? A to je namaz, učenje Kur'ana, zikr, zahvala Allahove tebareke ve ta'ala. Na uznemiravanje muslimana je sišlo to. I sa druge strane, šta smo radili na razini umeta? Ima neko djelo, pa se nadam, ćemo ga sa njim sreti Allah, tebarek i vetala, će to biti rado da uđemo u dženet. Da li možda ima neki jetim o kojem se mi brinemo? Ili ima neka žena raspućenica o kojoj se mi staramo? Ili ima neki islamski projekat u kojem mi učestvujemo? Ili se nas u stvari toga ne tiče, dragoma braćo? Zato trebamo, dragoma braćo, ovaj ders i ovu pouku iz života Muada ibn Džebela uzeti i ugraditi u naše živote. I da ako Bog da iza nas ostane lijepa spomen, i kada se preselimo Allah tebareke ve ta'ala, da budemo ponečenim uspominjani. Jer evo vi vidite, Muad ibn Džebel kada je umro, 18. godine po Hidžri. A mi smo danas u 1433. hidžrskoj godini. Međutim, danas ga mi spominjamo i svaki puta kažemo radi Allahu anhu. Allah da bude sa njim zadovoljan. Imam Buhari sakupio svoj divu sahih, i nostop kaže ima Buhari, rahimahullah ta'ala, Allah mu se smilu. I molimo za njim. Imam Muslim. Imam Muslim, da ga vam vraću isto od bilke ovoliko mnogo godina, oko 33-34. Ima Rijadu Salihin, da nekom nije poznat od nas. Nema. I zato, drago vam vraću, nemoj da otidemo s ovog dunjaluka, a da ne ostavimo nešto iza nas, naročito neka trajna sadaka, i naročito da to bude onom segmentu koja će koristiti svim muslimanima. Vrlo je važno da čovjek čini ona djela koja su vezana za njega i za njegovu ličnu dobrobit. Međutim, isto tako je vrlo dobro da ostavi neko djelo koje će biti ako boda na uslugi islamu muslimanima. Druga pouka ili poruka koja bi se mogla uzeti iz života Muada ibn Džebela je velika vrijednost i velika pažnja koju je predao Muad ibn Džebel Kur'anu, Allahovoj knjizi. Kako prenosi Enes ibn Malik u hadisu koji je mutefekun alejhi,
Lasan je bio zadovoljen, jesi mali kralaži, spomeni ljude, četvrcu ljudi koji su sakupli Kur'an. Misli da su ga napamtili na pamet. Još u vrijeme poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, jedan od njih je Mu'at ibn Džebel. Da posebno vrijeme zdravo vraću. Da neko nauči Kur'an hifz u vrijeme poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. I vama poznat način pamćenja Kur'ana kod sahaba. Je vam poznat? Da ne bi možda neko rekao, pa kakva je to odlika Mu'adha ibn Džebela ili drugih sahaba koji su naučili Kur'an u vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Koji mi danas možemo naučiti? Mi možemo biti hafiz. Mi prvo imamo problema, ne možemo naučiti Kur'an na pamet. A druga stvar, kakav je bio menheđ sahaba? Kako prenosi Abdullah ibn Mes'ud radijallahu anhu, jedan veliki kari ovog ummeta, jedan veliki učenjak ovog ummeta koji imao svoju medresu u Kufi, šta je rekao? Naučili bi 10 kuranskih ajeta na pamet, a nakon toga bi naučili šta se nalazi u tim kuranskim ajetom značenja, onda bi ga prakticirali. Ako je dobar matematičar, moći zračunati koliko je trebalo otprilike vremena. Kada bi učio 10 ajeta, pa nauči šta ima u tome, on treba prakticirati. Mu'adh ibn Džebel je naučio, znači, Kur'an u vrijeme poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i rekli smo da je preselio sa 38 godina. I isto tako poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, u hadisu koji bilježi isto tako Buhari, Muslim, Allah im se svinovu, koji je inače mutefekun alejhi, opremio sahabi Abdullah ibn Amra, da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao hadis koji smo mi malo spomenuli prethodno, a to je istrekla u Kur'an min arba, i učite. Ili uzimajte Kur'an u četvorici. Pa je spomenuo Abdullah ibn Mes'uda, pa je spomenuo Ubej ibn Ka'ba, pa je spomenuo isto tako Mu'adha ibn Džebela. Šta to znači, dragi braćo? Znači da od te četvorici učimo Kur'an. I kako kaže Imam Nevevi, tumačeći ovaj hadis, kaže, misli se na to da su ova četvorica uzeli direktno Kur'an od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i u tome su je u potpunosti posvijetili i zbog toga zaslužuju da se od njega uči Kur'an. Jer su oni uzimali Kur'an mušahaheten od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a to je direktno iz usta na usta. Jedan od načina uzimanja Kur'ana koji je sigurno najbolji i najefikasniji. Dok se drugi sahabe zadovolje da uzimaju jedan od drugog Kur'an. Međutim, ova četvorca su uzimali Kur'an na ovaj način, pa su zavređivali da se od njega traži Kur'an. Da se kod njega uči Kur'an. Ili kaže, kad su oni u potpunosti posvijetili izučavanju Kur'ana, onda je trebalo od njega učiti Kur'an. Ili kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nagovijestio šta se desi posle njegove smrti, a to je da će ova četvorca sahabija napredovati u odnosu na drugi i druge poslanika sa osam u Kur'anu i da će biti poznate kari i oni će zasluživati da se u njih uči Kur'an. Mu'adh ibn Džebel, znači, u toku svojih 20 godina naučio Kur'an na pamet. Međutim, i prije toga je naučio. Jer se kaže da je u vrijeme života poslanika sa osam naučio. Kada mi danas želimo da spustimo ovu pouku i poruku na našu život, kakav je naš odnos prema Kur'anu? Govoru uzvišenog Allaha tabaraka ve ta'ala o našem svakodnevnom životu. Gledajući koliko učimo ga na pamet, ili u stvari koliko smo mogućnosti učiti tešno Kur'an, koliko razumijemo Kur'an, koliko se družimo sa prevodima Kur'ana, koliko se koristimo tefsirom Kur'ana. Dragi moji braćo, zar nije sramota i zar nije poražavajuće da neko od nas provede u tizamu 5 ili više godina i ne zna učiti tešnom Kur'an ili naše hanume ili naše djeca. Ne kažemo da treba biti hafiz,
ali da baš zna učiti teško Kur'an. I ne trebamo lagati jedni sebe, dragoma braću, jer mi živimo jedni s drugima. I mi jedni drugi prisustujemo naše halke i ne da se smijamo te braće, međutim prisustujemo. I to su činjenice. I zato ne trebamo sebe lagati i ubeđivati. Već trebamo, drago braćo, prioniti na Kur'an, izučiti arapsko pismo i najmanje naučiti, tečno učiti Kur'an i družiti se sa njim i isto tako razumijeti šta se u njemu nalazi i onda primjenjivati u našem životu i ako voda, onda se možemo nadati svakom dobro. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ I kaže Allah tabaraka ta'ala u suri Isra, i mi objavimo od Kur'ana ono što je lijek i milost za mu'mine. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا I ona uveličava nevjerica osim propast. Danas na toliko se mi bolesti žalimo, da me i nam oslavio, da bratski odnosi nisu na onoj stepen, na onoj razini na kojoj bi trebali biti. Pa dobro, di je lijek? Lijek je u govoru Allah tebareke ve ta'ala. Međutim, kako rekao Allah za ovaj džel, to je lijek za mu'mine, nije za svakoga lijek Kur'an. I zato treba da se okrijemo ovom lijeku od Allah tebareke ve ta'ala i da živimo skladno, u skladu sa Kur'anom i ako bude naćemo beričet u tu našim životima. Naćemo beričet naše životu sa porodicama. Naćemo beričet toga u našem odnosu prema djeci. Koja već više nisu djeca, koji su već sad momci. I naćemo beričet ako Bog da u našim ćerima koji su već postale svoje. I koje mi sigurno ćemo imati izazov s otim kako da i islamski odgojimo u ovom vremenu u kojem živimo. I na kraju, dragom braćo, zadnji des. Koji se može uživjeti iz života Mademi Džebela, naravno ovo je zadnji des koji sam ja uzeo. Ima toliko dersova, pa će svako kad bude iščitavao biografije u kojem sahabija moći uzijeti dersova. Međutim, nas da je ovo dovoljno. A to je da je Mu'ad ibn Džebel predavao veliku pažnju isto tako i sunetu. I smo prije spomenuli da je rečeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za Mu'ad ibn Džebela وَعَلَمُهُمْ بِحَلَالِ وَالْحَرَامِ I on je naučevniji od njiha, misli se od islamskog umeta, jer je došao, znači ovi su riječi da su u kontekstu ga poslani sada Allaho, sam pojašnjavao da je Abu Bekr najmilostiviji prema od ovog umeta, da je Omer, da kažem, najjači ili najstrožiji po pitanju, znači ovog umeta, po pitanju vjere, i da je najviše stidljiv Osman radijalanu, i onda je, znači, da je najbolje poznaniji Farajl ili Miraz, Zaid ibn Thabit, onda je rekao da je najučevniji od njiha, od umeta, Mu'ad ibn Džebel. Da najbolje poznaje halal i haram. Da je najbolji fekih od ovog umeta. Draga vam braćo, da li može neko biti najbolji poznavati halal i haram ako ne zna Kur'an dobro i ne zna sunnet? Već se odpredno spomenuo da je znači dobro znao Mu'ad ibn Džebel Kur'an. Pa je isto tako dobro je znao sunnet, pa je postojio najučevniji od ovog umeta. Isto tako prenosi Ibn Hajar al-Asqalani, u svojoj knjizi Fethul Bari, kaže to znači predostojna predaja od Omer ibn Hattaba da je govorio. Onaj koji hoće fiqh, neko ide kod Mu'ad ibn Džebel. Evo Muslim Haulani govori, došao sam u mešćid Dimašk, u Damasku, ili u drugom gradu, a to je znači Hams. I ušao sam i našao sam halku, kružok.
u kojem su bili, kako kaže, kuhul sahaba, to su znači starije osobe sahaba, ne misli se ovdje na godine, nego se misli na ljude koji su ostari u islamu, koji su ostari u hizmetu za islam, koji su ostarili u džihadu. I kad se kaže za takve osobe, se misli na Abu Bekra, na Omara, mada nisi bilo u toj halci, međutim misli se na te ljude. I kako spominje, bilo oko 30-ak u toj halki. I kada bi se razlišili po pitanju određenom, vratili bi se mladiću koji je sjedio između nihar. I kaže Ebu Muslim Havlan, i kada sam pitao onoga koji je sjedio do mene, ko je to, rekao me mlade mi džedari. Toliki je, drago vam reći, dostigao u plemići sahabe mjesto. Znači, mladić sjedi, oko njega sjede sahabe koji su ostali u izmetu islama, i kada bi se razli počne o pitanju, pitali mladim džedara. To je sad isto da uzimo nekog ovdje od naših sinova, da ga stavim ovdje na moje mjesto, da se ja vratim dole i da ga pitam. Kako bi mi na to gledali? Možda kad zato kajem, kad spomenimo neku istorijsku činjenicu, to nekako shvatimo površno. Međutim, možda slika će biti nekada bolja. Kad budu izgledali jednog sina naših, stavili ga ovdje na moje mjesto, ja vratio zelo među vas, kako bilo? Razgovaramo na kojoj vjeri, i onda nakon to pitamo, šta kažeš ti? On kaže, tako je, tako, a dobro, opet, a šta kažeš ti? Drago vam reći, danas mi živimo u velikoj blagodati, a to je da nam se servira Allahu te bareke ve ta'ala vjera. I servira nam se sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I pred nama su velike knjige, velike znači knjige u oblasti hadisa koje govore o sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Buhari, Muslim, Tirmidhi, Muvatta, prevedene knjige to govori o siri poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, kakav je naš odnos po izučavanju suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Odnosno, kakav je naš odnos prema dersovima, prema hutbama, prema halkama? Kakav je naš odnos prema tim knjigama? Da li mi danas, pored našeg vjerda ili učenja, određenom odlomka iz Kur'ana, imamo određeni dio koji se povjetimo sunetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Ili, drago vam braćo, nađemo nakon toliko godina o iltizamu da se pitaju pitanja koje smo trebali naučiti na prvim našim halkama. Međutim, nekad se dešavalo da idemo pogrešnim putem ili da na pogrešan način podučavamo i učimo. Pa smo učili neke stvari prije nego što smo učili Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A mi vidimo iz života poslanika, iz života drugog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da su oni prvo učili Kur'an, pa su učili sunnet. I onda se ne treba čuditi što je život Muada ibn Džebela i drugih sahaba bio takav kakav je bio i zašto su davali tolike plodove i rezultate u tako malo vremena. Nauči Kur'an, nauči sunnet i onda ga možeš poslati i u Jemen, i možeš ga poslati u Šam, i možeš ga poslati u Meku, nema problema. A mi danas ne znam da nas smijemo poslati negdje daleko od Matuzića ili Magle. I danas naša pitanja kruže oko pitanja ili oko mesela koje nema puno što fajde u našem životu. Međutim, kada se kaže uči Kur'an ili uči sunnet, koja to su već mi završili davno. To su mi prevazišli. Ako su sahabe 10 ajeta na onaj način ušli, pa mi nismo ništa bolje od njega da na takav način učinimo. I ako su toliko vremena provodili da uče i sudne poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nismo ništa ni mi bolji od njega pa da naučimo na taj način. Zato trebamo, drago vraćo,
da učimo našu djecu na taj način, da ga prvo naučimo u Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a onda drugim stvarima. I da vam reću, kada vidimo nešto vrlo malo iz biografije Muada ibn Džebela, ono što sam spomenuo, i oko određenih pouka, sigurno ćemo uvidjeti da ima veza između druge pouke ili treće, a to je ako čovjek predaje veliku pažnju Kur'anu i sunnetu, da će ako voda ispuniti i prvu pouku koju su spomenuli, a to ako voda će biti njegov život, iako bude vrlo kratak, biti ispunjen sa dobrim djelima i činit će hizmet za ovu Allahu tebareke ve ta'ala vjeru. Jer Muad ibn Džebel, kako su spomenuli njegovu znači biografiju, isto tako za njega kažu da je šehide enne šahide kullaha i kaže on je učestvovao u svim događajima vezanim za islam. I to su malo spomenuli. Akaba, druga prisega poslanika s.a.v. prisutna. Sve džihadi, sve bitke prisutan. A vi dobro znate vrijednost bedra, učesnika bedra. Dobro znate vrijednost prisege pod drvetom, ili kako nazivaju Bejatu Ridvan. Sve što se desilo u islamu, Muad ibn Džebel je bio prisutan. Tako, ako voda, onaj koji bude predavao pažnju Kur'anu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako voda, njegov život će biti ispunjen dobrim djelima, ako voda, činit će hizmet za ovu vjeru. I na kraju, drago vam reću, kada vidimo šta je Muad ibn Džebel radio za ovu vjeru, nije ni čudo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao određeni hadise vezano za Muad ibn Džebela, ili što uradi određene radnje gdje moramo svakako zaviti Muad ibn Džebela. Allah bio sa njim zadovoljan. Pa tako se prenosi u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nabrao određene ljude i govorio za njega ni'ma rađun, a to je da je dobar, čestit čovjek, gdje je spomenuo Ebu Bekra, Omera, Aliju, Uthmana i spomenuo je i rekao je وَنِعْمَ الرَّجُلُ مُعَادُ بْنُ جَبَلٍ, kaže zaista je divan i dobar i čestit čovjek Muad ibn Džebel. Isto tako poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo Muad ibn Džebela za ruku. On mu je rekao zaista te o Muaze, zaista tako mi Allah, zaista te ja volim. I rekao mu Muad ibn Džebel, ja bi te iskupio, ili odnosno tvoj život bi ja iskupio sa životom svoga oca i majke, i ja tebe volim. Pa mu rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nemoj nikada da ostaviš riječi, ili da nemoj nikada da ostaviš, a da ne kažeš nakon svakog svoga namaza, Allahumma inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetike. Gospodar moj, potpomozi me u tvome spominjenu, u tvome zikru, u zahvali prema tebe i isto tako da te lijepo obožavam. Da ja vam rečio, vrlo je važno da čovjek voli. Jer mi svi volimo Allah, tebareke ve ta'ala, njegovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, možda još važnije je da budemo voljeni. Nadam se da ste uvidjeli razliku. Znači, vrlo važno je da volimo. Međutim, isto tako vrlo je važno da budemo voljeni. Muad ibn Džebel u hadisu je bio voljen od strane poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to mu rekao. I to je zaista velika pohvala. I da mi tako imamo jednu pohvalu, ne znamo šta bi radili sa njom. I isto tako prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem oporučio Muad ibn Džebelu kada je htio da putuje, kada mu rekao Muad ibn Džebel, o Božji poslanče, oporuči mi, pa mu rekao, nemoj da činiš, obožava Allah te bareke ve ta'ala i nemoj da mu čini širk, pa mu rekao, o Boži poslaniče, još me oporuči, pa mu rekao, kada učiniš određeni prijestup, određeno loše djelo, ti ga poprati sa dobrim djelom, pa je rekao, o Boži poslaniče, oporuči mi još, pa je rekao mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, budi na pravom putu i odnosi se prema drugim ljudima sa lijepim ahlakom.
i spomenuli su već prethodno hadis, a to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispratio Muaza ibn Džebela u Jemen, da je vodio njegovu jahalicu dok on bio na jahalici. I da mu je rekao one riječi koje stvarno potresaju čovjeka. A to je da će se rasti sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, da ga neće posle toga vidjeti. I Muaz ibn Džebel je zaplakao bojeći se rastanka sa Rasulom sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, osoba u tu plemenitu misiju, a to u Jemen, širio je islam i zahvaljujući Allahu tebareke ve teala poručio je vrlo lijepe plodove rezultate. Spomenuli smo određeni u ulogu stanovnika Jemena. I na kraju poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao na kraju hadisa: najpreći ljudi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem su bogobojazni, oni su mutekije, ko god oni bili, isto tako gdje god oni bili i gdje god živjeli. I na kraju dragoma vraćao, Muaz ibn Džebel je bio, odnosno jahao je iza poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno bio je redif poslanika sallallahu alejhi ve sellem, sjedio je jahao iza njega, iza njegove leđa. Sigurno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio Muaza kada ga stavio na svoju jahalicu. I rekao vam, znači vam da upoznati hadis: o Muaze, da li znaš koje je pravo Allah te bareke ve taala kod njegovih robova i koje je pravo njegovih robova kod Allah te bareke ve taala? Toliko, draga moja braćo. Ja molim uzvišenog Allaha te bareke ve taala da se koristimo od ovo što smo čuli i da pokušamo da ugradimo to u naše živote. Možda znači bilo kratko, ali ako bude bilo, ako bude korisno, je najbolji je govor koji bude kratko, međutim koji ukazuje na mnogo stvari. Zato znači pozivam prvo sebe i vas da čitamo biografije drugog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da o tome razmislimo, da tu pokušamo ako bude ugraditi naše živote shodno našim mogućnostima, jer Allah dželešanu ne duži čovjeka preko njegovih mogućnosti. Kulu kabihada, wa astaghfirullah.